kao što stoji ovdje, da je prenio Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, gdje je rekao: ljudi kada vide nasilnika pa ga ne spriječe od nasilja, svi će ubrzo zaslužiti Allahovu kaznu. Tako je prenio Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, što je čuo od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a hadisu zabilježio znači četvrtica. A Tirmizi veli da je Hasan sahih, isto tako Ibn Hibban veli da je sahih, a kod imama Nesaija u njegovoj verziji stoji: u istinu kada jedan narod vidi neko zlo pa ga ne spriječi, a kod Ebu Dauda stoji: svaki narod u kome se radi zlo koje oni mogu spriječiti, ali ga ne spriječe, pa završava sa ovim: svi ubrzo zaslužiti Allahovu kaznu. Znači, to se mora zaustavljati. Tagutsko lema mora da govori istinu. Učenjaci, ako neće da bude tagutski učenjak, mora da se otkani, da bježi od taguta, da ga protekfiri, da mu bude neprijatelj, da poziva u borbu protiv njega, da ide u džihad, da govori istinu i pred njim i tako dalje. To je ulema. A ne najbogatiji, najdeblji ljudi. Platforme imaju otvorene, džamije otvorene, sve tamo, tagut ne smije pisati musliman, u zatvoru iskrena ulema, muče se, siluju se ljudi, sestre se siluju po zatvorima. Ne znaju uopšte zašto su u zatvoru. Samo zato što govore: naš je gospodar Allah. Tagutska ulema dala fetvu kao to su havarđi, ovako onako strpaju zatvor. Zamislite to, oni najbogatiji ljudi, najdeblji ljudi u državi, svaka vrata otvorena, pričaju po TV, po novinama, pred njih niko ne ganja. Kao govori istinu. Kako ćeš govoriti istinu, osoban, tagut ne fata, da tagut ne dira. Kako to? To ne može biti. Kako može biti da šejh Ebu Katada bude u zatvoru? Da šejh Ebu Hamza bude u zatvoru? Kako to može biti? A ovi, jeli, na slobodi. Također u hadisu od Ursa ibn Anira radijallahu ta'ala anhu veli da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: kada se počne u nekoj zemlji raditi neki grijeh, onaj ko se nađe tu i prezre ga, jeste kao onaj koji je odsutan. A onaj koji je odsutan, a bude zadovoljan sa njime, to jeste sa tim grijehom, kao da je onaj koji se nađe tu, to jeste onaj koji ga radi. Bilježi hadis imam Ebu Daud. Prema tome, nema puštena da se radi, ne se čini neki grijeh. Moraš znači da ne radiš, da prezireš taj grijeh, da si daleko od toga, da pozivaš protiv toga, da zaustaviš to, da ređeš dobro, da odvraćaš od zla. To treba učenjati da radi. Oni su broj jedan. Kaže, treba imati znanje. Pa u redu, gdje su učenjati da govori? Kaže, mi govorimo, lažete. Ulema zla ne govori ništa. Samo su najbogatiji, najdeblji ljudi. Zamislite, ne može neki brat govori istinu u zatvoru. Izađe iz zatvora, ne smije, kaže, pričat ništa. Allah ga spasi zatvora, kaže, sad ne smiješ ništa više pričat o vjeru. Zamislite to. A tako ulema smije. Njima tako dao dozvolu da govore o Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji ne vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala dao im dozvolu da govore o Allahu i vjeri. Zamislite to. I onda neki ljudi misle, treba se ja pokoriti. Kaže, nećete, kaže, Allah pitat za taguta. Tako kako ćete Allah pitat? Jesli se obožavao taguta ili se činio kufru njega? Jesli bio u njegovoj vojsci se borio protiv njega? Jesli sarađivao sa njegovom policijom ili se radio protiv njegove policije? Subhanallah, kako je to, kako su ljudi malouni, kako su ljudi tako nepravedni, glupi. Ne želi im Allah subhanahu wa ta'ala dobro, to nije ništa čudno. Tako će vas da biti, malo ljudi vjeruju, malo ljudi poznaje, malo ljudi hoće istinu. Nema nikakvog problema tu. 999 ljudi od 1000 u džehennem. Nije nikakvog problema tu, nema. Malo je Allahovi robova zahvalno, kao što stoji u Kur'anu. Koliko se god naprezao, koliko se god borio, većina ljudi neće povjerovati. To je sve istina, to je sve hak. Nema tu nikakvog problema. To je jasno nama vas da bilo. Prema tome je tako ova tagutska ulema zla će da podvali, da prevari. Neće nikada govori istinu. Sve ovo što govori da se treba zaustavljati zlo, on nikad ne govori. Oni kaže, ovdje ulema će govoriti, a ulema ne govori ništa. Onda je to tagutska ulema. Da su oni, ono, šuti, da šute samo, da su neutralni. A ne može musliman biti neutralan. Musliman ili ima iman u Allaha subhanahu wa ta'ala i čini kufru taguta, ili je suprotno. Ili je musliman, je kafir čovjek, nema neutralni. Ali ako neće bar da govori istinu ta učenjak, mora da šuti onda, i onda nije ni šejtan. Ili učenjak ako šuti, nije ni šejtan. Dok obični ljudi mogu da šute. Kao što voli ulema kaže, ti si običan musliman, obični ljudi. Znači nema obični ljudi, svi su ljudi isti. Potom, ali ovih što imaju znanje, što tvrde da oni trebaju da vode, da budu predvodnici. Tekfiraj taguta, bori se protiv njegove vojske i policije, idi u džihad. Podučaj mu džahide, fikskajem tamo pravilima kako se čovjek briše kamenom tamo. Kad izvrši nuždu, kad nema papira, kad nema vode da se opere, pričaj tamo, idi mu džahidima, govorili kako se kamenom pere čovjek. Tako, a nemoj odavde davati tamo gdje stojiš, fetve tamo, jer ja to neću nikad prihvatiti. Ja sam vas protekfirio, tagutska ulema, čim te vidim pored taguta, ti prijatelji s njima, ja to odmah protekfirio. Nema tu nikog kompromisa. Nema kompromisa između istine i laži. Nema tu nikog kompromisa. Nema tu poluistine. Ili si s tagutom ili si ga protekfirio. Ili si sa muslimanima ili si sa šeitanima. Sa kim si? Također se prenosi u hadisu od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: vidio sam u noći
Kada sam bio na Israu, ljude kako im se usne režu vatrenim makazama, pa sam pitao, ko su ovi Džibrile? Rekao je, to su hatibi tvog umeta koji su naredili dobročinstvo, a sebe zaboravljali. Zamisli, kidaju sebi vatrenim makazama usne zato što su naređivali dobro, dobročinstvo, a sebe zaboravljali. A Tagut Skolema naređuje zlo, a sebe zaboravlja. Naređuje zlo, naređuje pokornost Tagutu. Naređuje da se sudi po da se ne sudi po Allahovom zakonu, naređuje da se sudi po Tagutskom zakonu. Kako? Pa taj Tagutski učenjak postavio ga kralj da bude muftija, postavio ga kralj da bude šejh, da bude imam mešćida harama, mešćidu nebavi. Da bude imam u poslanikovi sallallahu alaihi sallam džami, da bude u imam Kabe, imam harema, da bude postavio ga Tagut, komu se pokolik uzme tu funkciju. Takav je mušik kafir čovjek. Tagut ga postavio, Allah ga ne pretpostavio da klanja ljudima u haremu. Zato što je njegov tagutski učenjak. Ne može se klanjati u Mekki i Medini za tim ljudima. To su mušici kafiri. Zamislite da ja sad doći ljudima u bosanski parlament, da bude ministar tamo. Protekvirili me svi. Ti govoriš protiv demokratije ovako, onako, sad si postao demokrat i ideš u parlament. Sa pravom, vala, kad bi to uradio. A ja to neću, alhamdulillah, da uradim. A ovi tagut ih postavio da mu budu ministri, tagut ga postavio da mu bude muftija. Zamisli sad izaberu mene tamo da budem kantonalni sudija. Bi me protekvirili. Svakako da bi. I ja bi protekvirio. Koga god vidim, ja tekvirim. Da je kantonalni sudija u Bosni. A može biti kantonalni sudija Mekke, kantonalni sudija Medine, okruga, jeli, Mantaka Mekke, Manteka Medine, može tu biti, jel? Tagut ga postavi da sudi po tagutskom zakonu. Pa neće ga postavi da sudi po Allahovom zakonu, subhanallah. Ne bi taj bio onda tagut. Po tome, ima druge stvari što ga čine tagutom. Što ga čine, jeli, kolovođima kufra. Ali, jedna od tih stvari je ta. Zamislite, tagut ga postavi da bude sudija. Pa bude tamo kadija Mekke, kadija Medine. Takav je čovjek uši kafir. Ko zamisli da mene postavi ili tebe? Da te postavi tamo, ti si sudija kantonalnog suda u Sarajevu. Ili ti si tamo neka sestra sudinica kantonalnog suda u Tuzli. Ne ide, jel de? Znamo da su takvi ljudi kafiri. A što kad Tagut postavi čovjeka u Mekki da mu bude sudija, da mu bude kadija, tu je halal, jel? Tagut iz Memleke je tamo, Tagut sa Alapskog polotoka, bilo koji u Egiptu, u Siriji, u Jordanu, Kataru, Kuvaj, gdje god hoćeš. Postavi šeha da mu bude savjetnik. Pa kafir subhanala, pa kralj napravi parlament i izabere ljude, sve ti postavi ulemu da budu u parlamentu. Pa mušić je kafir, pa onda postavi ga da bude ministar. Šta misliš, može li muslima biti tamo ministar ruski? Može li muslima biti američki ministar? Može li biti u parlamentarac američki i ruski tamo, da ide u Dumu, da ide tamo u senat američki, da bude u knesetu židovskom? Šta mislite, može li? Ne može, jel? Tek vidite ga. Odlično. A ne tek vidite tagutsku ulemu što ga je kralj postavio tamo. Isto kafir, već ste protefili taguta, vi koji ste protefili taj kralje i predsjednike. Takozvane, jeli, vladare tih muslimanskih, takozvani muslimanskih zemalja, o tome sam već govorio da ne ulazim sa šta je muslimanska zemlja, koja je islamska, koji su šartovi. Ako si već protekvirio toga taguta, pa da nastavimo da pričamo, znači, kako se ne shvatiš, kako ne kontaš da mu je sva vojska policija kafirska, ako je on tagut kafir, takva su mu sva ulema njegova. Ko su god s njim, oni su tagutska ulema, mušnici kafiri. A ti koji još nisi protekvirio taguta, kafire, ove prijesednike, ove kraljeve, ti si mušik sam, ti si sam kafir, ja s tobom ne pričam. Ja šta s tobom pričam? Saznao si sve ovo, znaš taj tagut, znaš da ga moraš tekfiriti, sve ti je jasno bilo u kufr taguta kako se čini, da neš da ga protekfiriš. Pa ti si kafir, s tobom nema šta pričati. Ali vi koji ste protekfirili tagute, kao nešto sumnjate, subhanala, uđe čovjek parlamentarac, postane u Bosni, mi kažemo kafir. Ministar bosanski kafir. A ministar saudijski nije kafir. Jel? Kibar ulema tamo, muftija glavni postaje za ministra. On nije kafir. Jel? A bosanski, pa što smo tako nepravedni mi prema ovim, prema onda Bošnjama? Što je Bošnjo kafir, a nije Saudijec kafir? Što? Bosanski kafir vladar, ko kafir tagut? Dobro, Saudijski isto kafir tagut, kažu braća i sestrovi, neki neće ni to reći. Zato smo ih protekfirili, ali braća i sestra kažu, jaš tagut i idem tamo. A njegova vojska je policija muslimanska, ideš tamo na hađ, klanjaš tamo, jel, za tagutu. Kako to? Neće da klanjaš vamo u Bosni za sihir, bazom nekim sa pravom. A ovi vamo šeitanska ulema, tagutska ulema, učenjaci, pokvarnjaci. Ona je čini i druge strane kufr, ne zapisuje sihr. Ili na šta, nisam da vidio da piše sihr, možda piše, nisam da vidio. Tako i oni kažu. Ova tagutska ulema dozvoli da kralj ima svoju sliku na novčanicama, na farama. Sliku nacrtanu svoju ima. I još je tu stavio pečat la ilaha illallah ili nešto slično. Zamislite to. Kako to može biti, subhanallah, da to dozvole? Pa kaže, ulema se nije složila s tim. Pa što ne kažu da je haram, što ne daju fetvu, to se ne smije, mora se promijeniti. Neće nikada tu fetvu. Zato što oni uzimaju te pare, oni trpaju u džep toga. Oni su puni toga, puni su im džepovi tih slika tagutskih na tim parama, puni. Zato oni to neće nikad uzeti. Vidite ovo, kaže, hatibi tvog umeta koji su naređivali dobročinstvo, a sebe zaboravljali.